Slijedi pregled dnevne štampe. Evo naslovnica vijesti. Stranke i dalje ratuju dok Evropa prijeti. Bez dogovora nema pregovora. Evropska unija prvi put zaprijetila zaustavljanjem integracionog procesa sa Crnom Gorom ukoliko se hitno ne odblokira Ustavni sud. Jasno ko je odgovoran što nismo odblokirali Ustavni sud, poslanici opozicije izabrali da ne glasaju, rekao je Miloš Konatar iz URE. Umjesto što bježe od izbora i bestidno simuliraju želju sa dijalogom oko Ustavnog suda, tako što nameću, a ne dogovaraju rješenja, pojedini imaju posljednju šansu da se iskrcaju sa tog antievropskog titanika, kazao je Ivan Vujović iz SDP-a. Uhapšen Rade Milošević. Posljedice sajber napada, predviđeno osnivanje posebne direkcije za informacionu bezbjednost, hakeri državi otvorili oči i radna mjesta. Stara garda odlazi, ali pojačanja dolaze. U penziju ide 500 policajaca. Djeca bez besplatnih obroka, Dom starih Grabovac raskinuo saradnju sa Risanskom školom Veljko Drobnjaković. Naslovnica dnevnih novina Dan. Analiza ombudsmana i UNHCR-a pokazuje da se u našu zemlju više dolazi alternativnim putevima. U Crnu Goru ilegalno ušlo 26.110 migranata. Po nalogu specijalnog državnog tužilaštva uhapšen bivši direktor uprave prihoda i carina Miloševića terete za stvaranje kriminalne organizacije. Zapadni partneri razočarani blokadom institucija u Crnoj Gori, Evropska unija razmatra zaustavljanje pregovora. Bahato ponašanje aktualne vlade, nemilice troše narodne pare. Za samo jedan mjesec za dnevnice potrošili 200.000 eura. Odbornici starog saziva gradskog parlamenta raspravljaće o budžetu za narednu godinu 30. decembra. Vuković zamislio skupštinu kao vječni plamen. Naslovnica pobjede po nalogu specijalnog državnog tužilaštva uhapšen bivši direktor uprave prihoda i carina i visoki funkcioner URE, uhapšen Rade Milošević, terete ga za stvaranje kriminalne organizacije. Ministri vanjskih poslova Slovenije i Austrije Tanja Fajon i Aleksandar Schallenberg pozvali na hitnu deblokadu institucija i izbor sudija Ustavnog suda. Crna Gora rizikuje zaustavljanje procesa pristupanja Evropskoj uniji. Crnogorska dijaspora i pokret Imanas pripremaju zajednički protest u Podgorici. Vukilić poručuje da pošaljemo zajedničku poruku svijetu. Crna Gora je jedinstvena. Goran Đurović, direktor Medija centra, u nastavku je naš gost u okviru pregleda dnevne štampe. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala. Vijest koja je obilježila noć za nama je tada je uhapšen Rade Milošević po nalogu specijalnog državnog tužilaštva, bivši direktor uprave prihoda i carina, terete ga za stvaranje kriminalne organizacije. Kako doživljavate ovu vijest? Specijalno državno tužilaštvo radi svoj posao i ne radi ga selektivno. Dakle, ne vodi računa o partijskoj pripadnosti. To je ono što je radila prethodna struktura i vlasti i specijalnog državnog tužilaštva koja je selektivno birala predmete i koji su bili glavnom usmjereni prema političkim protivnicima DPS-a i prema onim, ajde kažemo, rijetkim funkcionerima DPS-a koji su u procesu pristupa Evropskoj uniji žrtvovani da bi se isporučili neki rezultati Evropskoj komisiji ili su se pak u nekim poslovnim aranžmanima zamjerili predsjedniku DPS-a Đukanoviću. Dakle, SDT ohrabruje što makar jedna institucija u Crnoj Gori koja mora biti samostalna, radi svoj posao neselektivno, to je dobro, i jasna poruka svim političarima, uopšte svim građanima, naravno javnim funkcionerima, da ukoliko neko pomisli da može da nastavi se praksom koja je trajala prethodnih 30 godina, neće to baš tako nezapaženo proći. Ono što je, da kažem, dio ovog paketa o kome se razmišlja, dakle, nakon hapšenja i svakako dio problema je pitanje rada sudova. Dakle, vidjet ćemo kako će sudovi tretirati
različite postupke. Šta očekujete u ovom momentu? Pa ja očekujem selektivnost sudova, zato jer su sudovi i dalje pod snažnim uticajem DPS-a, jer su sve institucije u Crnoj Gori zarobljene u prethodnih 30 godina i jedina koja je oslobođena od direktnog partijskog uticaja je zapravo samo dio tužilaštva, specijalno državno tužilaštvo. Drugi segmenti tužilačke organizacije, kada je u pitanju osnovno tužilaštvo i kažem, kada su u pitanju i sudovi, dakle kao dio pravosudnog sistema, su i dalje pod kontrolom DPS-a, dominantno pod kontrolom DPS-a, tako da ja očekujem selektivnost sudova. Može se to primijetiti i u različitim postupcima koji su u toku, koje je pokrenulo specijalno tužilaštvo, kako se ponašaju sudije u višim sudovima ili u višim sudu. Prije svega, tako da vidit ćemo kako će ovaj proces da ide. Dobro je što, kažem, jedna institucija radi posao, ali mora se ići dalje i to što prije u smislu oslobađanja ili stvaranja uslova da sudska vlast profunkcioniše na način koji nije ispolitizovan. To može da se desi, potrebna je naravno čvrsta politička odluka i volja oni koji vrše vlast u Crnoj Gori, koji su većina. Ja ne očekujem da će DPS u ovom formatu imati želju i potrebu da se profesionalizuje sudska vlast iz prostog razloga što i oni, dakle oni koji su uticajni, što je kod DPS-u nažalost uticajni, mogu slobodno očekivati nastavak procesa koje je SDT započeo. Dakle, ja isto u nekom narednom periodu očekujem da se mnoge krivične prijave koje su predali nevladine organizacije protiv funkcionera DPS-a konačno procesuiraju i da neki, boga mi, budu vrlo brzo i oni uhapšeni, dakle, kad je u pitanju DPS i valjda onda neće biti ta propaganda DPS-a toliko aktivna koja je do sada optuživala specijalno državno tužilaštvo da je direktno pod uticajem Dritana Abazovića i URE. Valjda će sada taj dio argumentacije koji je bio i do sada besmislen, naravno, postati dodatno besmislen, jer očigledno da nije spasilo bilo kakvog postupka ili prijave gospodine Miloševića, to što je bio funkcioner URE. Naravno, i kada je u pitanju gospodin Milošević i svi ostali protiv kojih SDT i drugi organi pokreću postupke, treba se čekati, naravno, šta će reći sud na kraju i da li će zaista nekim sudskim postupcima oni biti proglašeni za krive ili će biti oslobođeni optužbi. Iako su i izaslanici Evropske unije juče zaprijetili Crnoj Gori mogućnošću prekida pristupnih pregovora ako Ustavni sud ubrzo ne izađe iz blokade, ni vlast ni opozicija ne priznaju odgovornost za dovođenje države u takvu poziciju, već nastavljaju da se međusobno optužuju za to. Đurović je zatražila od predsjednice Ustavnog odbora Simonide Kordić da ubrza proceduru izbora sudija. U međuvremenu, pošto je sjednica odbora zakazana za petak, Đurović je tražila da se pripremi predlog teksta javnog poziva kako bi bio odmah utvrđen, a zatim i objavljen. Realno, bez dogovora nema ni pregovora. Na koji način gledate sada na poruke Evropske zajednice? Sa druge strane, šta konačno očekujete od naših poslanika? Poruke su jasne. Dakle, ukoliko se ne formira Ustavni sud, i to ovog puta, prvi put, ono što je dodatni kvalitet, imamo i rok. Dakle, do kraja januara kompletan sastav Ustavnog suda treba da bude popunjen. I to je poruka jučerašnja, dobra. A pošto je to očigledno jedini način komunikacije i funkcionisanja kada je u pitanju politička trenutna, politička cena u Crnoj Gori, to je dobro. Da li će razumjeti svi poruke, nisam siguran, ali ono što ja očekujem da, naravno, delegacija Evropske unije, odnosno Brisel, Evropska komisija, u toku procesa izbora nedostajućih sudija, dakle to od tih novih četiri sudija, također budno prati i proces. Što hoću da kažem, dakle, dosadašnje iskustvo bilo je tako i to je suštinski razlog i zahtjev DPS. DPS hoće pregovore i dogovore oko sudija. Dogovore znači da oni žele da imaju svoje neke sudije, kao što i do sada imaju dvoje sudija trenutnih, koji su trenutno u Ustavnom sudu, su direktni
direktno predloženi od predsjednika DPS-a i države Đukanovića. To su sudije koje su dobile stanove u toj u tom pokušaju korupcije koje je DPS konstantno preko vlade radio sa različitim institucijama, čime su oni pokazali da im nedostaje integritet, jer da podsjetim, među tim sudijama Ustavnog suda bilo je onih sudija koji su odbili da dobiju stanove, nisu željeli da uđu u takav odnos, relaciju sa DPS-om. Miodrag Iličković, jedan od tih sudija koji je pošao u penziju, odbio je da primi stan, da dobije stan po povoljnim uslovima. Ovi su prihvatili, koji su danas aktuelne sudije Ustavnog suda. Dakle, DPS svakako već ima punu kontrolu nad dobrim dijelom Ustavnog suda, želi također zaštitu od donošenja svih onih odluka koji će napraviti političku štetu Đukanoviću. I to je ono što Evropska komisija ovog puta, ako već traži dogovor oko kandidata, ne smije da dozvoli. Dakle, ne smije dozvoliti DPS-u da, ni drugim partijama naravno, ali onaj koji ima najveće aspiracije uvijek bio DPS, da imaju svoje političke kandidate i da se oni nađu među sudijama Ustavnog suda. Dakle, to je ono što je sada, rekao bih, ključni zadatak Evropske komisije, da prati budno ovaj proces i da to ne dozvoli. Ono što je također važno je da se politička elita u Crnoj Gori, dakle dio političke elite, zaista uozbilji, ova situacija se može riješiti izborima. I to pokazuje, to su na kraju očekivanja građana koja su saopštena kroz različita istraživanja. Dakle, izbori, da li će oni biti sa predsjedničkim ili će biti prije predsjedničkih izbora je pitanje koje može da se riši. Ja pripadam onima koji misle da je to jedini način. Polovina građana smatra da su vanredni izbori jedino rešenje. To govori posljednje istraživanje CEDEM-a. Dakle, izbori treba da pokažu kako je raspoloženje građana. Poslije stvarno dvije intenzivne godine od promjene vlasti, došlo je do pomiranja političkoj sceni. Ja mislim da je dobar moment da se provjeri volja građana. Ono što je jasno, poslije 30 godina uništavanja svih institucija u Crnoj Gori, potpune kontrole i koju je napravio DPS sa svojim saveznicima, partnerima u tom postupku razbijanja institucija u Crnoj Gori, neće biti lako da se i brzo stvari dovedu do nekog željenog, očekivanog nivoa, ali izbori će pomoći tome. Dakle, mislim da izbori mogu da pomognu i na način ako hoćete, koji će dovesti do toga da će oslabiti DPS kao partija koja je do sada bila najveći kočničar, rekao bi, pozitivnih promjena u Crnoj Gori, zato što prosto nisu zainteresovani da izgube poluge kojima kontrolišu institucije i moć. Dakle, ukoliko se usudi jedan dio političke elite koji bi morao da vodi više računa o porukama koje dolaze iz Evropske unije i Sjedinjenih Američke Država, mislim Demokratsku Crnu Goru i URU. Dakle, ukoliko oni ne budu saslušali ili razumijeli te poruke dobro i krenuli u formiranje neustavne vlade, jer izmjene zakona o predsjedniku koje su ponovo po drugi put usvojene su po mom dubokom uvjerenju neustavno, odnosno taj jedan član 7F je potpuno neustavan jer preuzima nadležnosti propisane Ustavom predsjedniku i daje ih Skupštini koja te nadležnosti nema utvrđene Ustavom. Dakle, vrlo čiste situacije. Dakle, ukoliko se Demokratska Crna Gora i URA odluče da ulaze u formiranje neustavne vlade, ja mislim da će one polako nestati sa političke scene, neće biti nikakva šteta. Da se razumijemo, nestao jedan veliki liberalni savez, na sreću su ostali neki dijelovi, makar da participiraju u vlasti na Cetinju, ali jedna takva partija nestala, pa i ove druge nije važno ako nestanu. Važno je da partije koje funkcionišu na političkoj sceni naprave neke rezultate koji će ih nadživjeti da ostanu i postati. Koliko je nas sve ovo unazadilo? Crnogorski sistem, dugo traje politička kriza, opstrukcije, kalkulacije, trvenja, neslaganja, pa nefunkcionalni ustavni sud, evo 3 mjeseca, zakon o predsjedniku.
Koliko treba sad vremena i šta treba da se desi da mi izađemo iz ove krize i da nastavimo dalje? Treba da se desi, nova i elita politička, ali treba da se desi i ono što ja mislim da se ipak dešava. Kako god ovo izgleda mučno, teško građanima, ovo je proces sazrijevanja. Dakle, gdje će građani morati da i jesu već, što je jako dobro, mnogo brži u tom sazrijevanju od političara. Dakle, građani pokazuju, za mene, moram reći iznenađujuće, veoma brz refleks kada je u pitanju prepoznavanja onoga što su njihove konkretne potrebe i što zapravo neće. I sva zadnja istraživanja pokazuju da su građani više okrenuti ekonomskim pitanjima. Da li to potvrđuje i posljednje istraživanje CDM-a o popularnosti političara? Koliko ja to tumačim tako. Dakle, oni koji zastupaju ekonomske teme i koji se više bave time, doduše i koji se nisu imali gdje potrošiti u ovim političkim previranjima jer nisu dio trenutno vlasti i neke direktno političke scene, mislim na Evropu sad, dakle, oni imaju rast povjerenja, TPS i ostali pad i taj pokazatelj kome se od političara najviše vjeruje pokazuje, koji onako prilično korespondira sa snagom političkih partija, je pokazatelj da ljudi više ne žele, građani, makar većinski, ne žele niti DPS, niti Đukanovića, da žele neke druge teme. I oni koji to budu mogli da isporuče, koji su potpuno oslobođene nacionalizma, velikog junačenja, kao što primjećujem zadnjih dana, da se opet javljaju neki glasovi koji su političara, koji su spremni da se konfrontiraju sa Sjedinjenim Američkim Državama i Europskom unijom, što je besmisleno, naravno. Mi nismo protektorat, ali i to nema nikakve veze, ali moramo čuti poruke ključnih institucija sa kojima sarađujemo. Između ostalo, zato što su to naše potpisane obaveze koje smo prihvatili ulaskom u proces pristupa Evropskoj uniji, ali mi očekujemo, znate, za oporavak Crne Gore, ekonomski razvoj, očekujemo investicije iz razvijenih zemalja Evropske unije, a ne sa nekih drugih planeta. Dakle, moramo saslušati što oni misle. Ovdje, poslije dosta vremena, poruka jasna, priti se različitim vrstama sankcija. Postoji dio političke elite koji se i 90. godina nije okretao na prijetnju hoćenja sankcija, pa smo zaista kao država propatili. I taj dio nas je mnogo više unazadio, rekao bih, nego ove dvije godine. Dakle, ja ne mislim da se bilo što loše desilo tokom ove dvije godine. Mislim da smo, da idemo sve bolje i bolje, zato što se ljudi oslobađaju straha, podižu nivo očekivanja od institucija, od političkih partija, dakle žele odmah rezultata, ne žele da čekaju. To će natjerati vjerojatno političke partije da razmisle onim ljudima koje delegiraju da vrše određene funkcije, jer mjesta nesposobnim ili ljudima koji su bez integriteta i referenci ne bi smjelo da bude. Dakle, stvari idu u nekim svojim tokom. Šta očekujete da će se dešavati do kraja ove godine? Hoćemo li doći do nekih konkretnih rešenja ili će zaista biti neophodno angažovanje međunarodnih posrednika koji bi pomogli u rešavanju političke i institucionalne krize, kao što se to pominje u određenim medijima u posljednje vrijeme? Dosta teško za napraviti bilo kakvu procjenu. Dakle, ja imam moje jedino očekivanje, dakle, kao neko ko posmatra sve to sa strane ili pokušava kroz svoj rad u medija centru i na javnoj sceni da makar malo utiče da stvari budu bolje. Dakle, ja očekujem da počne suštinski ozbiljan dijalog između političkih partija koje pripadaju ili su makar bliske građanskom konceptu razvoja Crne Gore. Dakle, onaj koncept koji je na kraju krajeva definisan i kroz Ustav Crne Gore. Dakle, da te grupacije nađu način da uspostave komunikaciju, prevaziđu neke nesuglasice i da one počnu da jačaju svoje veze, svoje relacije, ne bili se u nekom doglednom periodu okupila što veća energija oko tog centra građanskog. Dakle, da svi ovi nacionalizmi koji opterećuju
radi institucije, naravno i nas kao društvo i kao državu, budu ublaženi, odnosno da ih je što manje, da je procenat podrške nacionalizmu sa koje god hoćete strane dolazio manji, to je prostor, odnosno to je moment kada će početi, ja bih rekao, ubrzan razvoj Crne Gore. Do tada, dakle, ukoliko postoji ta razjedinjenost partija koje su građanskog karaktera, mi ćemo se suočavati, dakle, kolo će da vode nacionalisti. Da li oni dolaze iz DPS-a ili iz DF-a ili iz neke druge, treće partije, dakle, sasvim je nevažno, one jedni drugima i tekako prijaju, oni su uvijek spremni da upotrebljavaju velike riči, da optužuju sve oko sebe za izdaju, da dižu tenzije, da šire govor mržnje, koristeći medije koje kontrolišu, jedni i drugi. Dakle, to je nešto što nije baš lijepa budućnost za većinu građana. Mislim da građani to jasno pokazuju kroz različite vrste anketa, da im je dosta toga da žele normalan život koji nije opterećen bilo kakvim tenzijama, u kome će svaka institucija raditi svoj posao. I mislim da to možemo da uradimo ukoliko, kažem, ove partije koje su bliske građanskom konceptu prvo shvate da nemaju dovoljno kapaciteta i one same, da moraju malo više slušati one koje su slušali dok su bili opozicije, odnosno uvažiti predloge nevladinih organizacija koje su odavno napisale predloge izmjena mnogih zakona koji mogu dovesti do oslobađanja, ako hoćete, agencije za sprečavanje korupcije, ako hoćete, za agencije regulatorne za energetiku i svih ostalih institucija koje su neophodne kao profesionalne, ukoliko hoćemo, da stvaramo demokratske uslove za razvoj Crne Gore. Za kraj, juče je nevladina organizacija Juventa saopštila da su juče popodne ponovo napadnute prostorije LGBTQ drop centra u Podgorici. Iz Juventa su dostavili video snimak napada sa sigurnosnih kamera i pozivaju i zahtijevaju od nadležnih institucija da hitno pronađu napadače i procesuiraju ih u skladu sa zakonom. Da li očekujete brzu reakciju? Ja mislim da će biti brza reakcija, da prosto će državne organe, nije im težak posao, mislim da postoje snimci, da se procesuiraju počinioci. Ono što je suština, koliko hoćemo, da izbjegnemo ponavljanje ovakve situacije. Dakle, kaznena politika mora biti rigorozna. Ja razumijem da mladi ljudi naprave grešku, ali u jednom momentu država mora da pokaže, institucije moraju pokazati da te greške su ipak onako nepoželjne kao ponašanje koje mora biti sankcionisano na rigorozan način. Inače, mislim da nam nedostaje strožija kaznena politika i da bez i te strožije kaznene politike i striktne primjene nećemo se baš brzo učiti poštovanju zakona. Za kraj, šta je u fokusu medije centra? Bliži se kraj godine. Izmjena zakona o medijskih zakona, oslobađanje još jedne institucije koja je pod partijskim uticajem, ne više direktno i totalno DPS-a, sada pod uticajem Demokratskog fronta i mislim na radio, televiziju Crne Gore. Profesionalizacija, dakle, RTCG, ali i lokalnih javnih emitera. DPS kontroliše gradsku televiziju, ovi drugi kontrolišu radio i televiziju Crne Gore. Dakle, to su i naše prioritete, da se i te institucije profesionalizuju, da se oslobode neprimjerenog partijskog uticaja i da konačno građani dobiju ono što im pripada i kad je u pitanju medijska sfera, odnosno prostor javnog informisanja, da bude oslobođen neprimjerenih uticaja, jer ako danas to, ako je 30 godina nešto radio DPS, to ne znači da naredni 30 treba da radi DF, URA ili Demokratska Crna Gora. Vidjet ćemo kakav će biti stav vlade prema izmjenama medijskih zakona. Mi smo tražili primjenu tih zakona odmah. Ako ne bude reakcija vlade pozitivna i premijera Abazovića, mi ćemo to protumačiti da vlada, premijer Abazović, žele da imaju punu kontrolu i oni nad procesom predstojećih izbora. Dakle, da žele da se podrška da nekoj funkcionerskoj kampanji. Nadam se da se to neće desiti. Evo, vidjet ćemo, tu smo da pratimo i da reagujemo. Pričat ćemo. Hvala najljepše. Hvala vam.